U novu tenisku sezonu novopazarska mlada teniserka Fatma Idrizović ulazi kao prvoplasirana na rang listi teniserki do 12 godina u našoj zemlji. Izvanredne igre na turnirima i u dresu reprezentacije Srbije doprinele su da Fatma Idrizović 1. februara potpiše jednoipogodišnji sporazumski ugovor sa jednim od najboljih proizvođača teniske opreme, francuskim Babolatom. U zemlji u kojoj je tenis jedan od najuspješnijih i najpopularnijih sportova, talentovana mlada novopazarska teniserka Fatma Idrizović polako ali sigurno zauzima svoje mjesto. Iako tek u julu puni 12 godina, na tek objavljenoj rang listi Teniskog saveza Srbije je suvereno prva sa 1127 bodova. Pred kraj prošle godine postala je i državna prvakinja u svojoj konkurenciji i to bez izgubljenog seta. Tako je izborila svoje mjesto u reprezentaciji Srbije koja je od 29. do 31. januara učestvovala na Winter Evropskom kupu u češkom gradu Rakovniku. Fatma Idrizović je slavila u sva 4 meča koliko je igrala, 2 u singlu i 2 u dublu. Sjajne igre mlade novopazarke bile su najbolja preporuka da se za nju zainteresuje jedan od najboljih proizvođača teniske opreme u svijetu, francuski Babolat, koji u svom okrilju ima takve tenisere kao što su Rafael Nadal, Jo-Wilfried Tsonga, Karoline Wozniacki, Agnieszka Radwańska itd. Paraf na sponzorski ugovor Babolata Fatma Idrizović je stavila 1. februara ove godine, a već 12. februara putuje u Francusku na veliki teniski turnir na kojem će učestvovati 120 najboljih teniserki svijeta do 12 godina kao jedina predstavnica iz Srbije.